Muškarac, čiji su inicijali VŽ, policije lažno prijavio da mu je nepoznato lice ili više njih otuđilo putnički automobil Mercedes, saopšteno iz policijske uprave Bijeljina. VŽ je policijskoj stanici Janja u petak 6. marta oko 5.10 časova prijavio da je nepoznato lice u mjestu Glavičice kod Bijeljine otuđilo automobil koji je vlasništvo rentakar agencije, a iznamljen je u Njemačkoj. Po prijavi su postupili pripadnici policijske stanice Janja, koji su operativnim radom na terenu došli do saznanja da je riječ o lažnom prijavljivanju, te da je vozilo prodato na području Srbije. O svemu je obaviješten tužilac Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, koji je naložio da nakon dokumentovanja predmeta protiv VŽ bude dostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu lažno prijavljivanje krivičnog djela. Policijska stanica Bijeljina 6. marta od strane policijskog službenika koji nije bio na dužnosti zaprimila je prijavu da ga lice RS u ugostiteljskom objektu vrijeđa i upućuje ozbiljne prijetnje po život i tijelo. Od strane policijskih službenika koji su došli na lice mjesta, lice je po pozivu pozvano u prostorije policijske stanice Bijeljina. U prostorijama policijske stanice Bijeljina lice RS je počeo agresivno da se ponaša, da lupa i oštećuje inventar, te da vrijeđa i prijeti policijskim službenicima. Alkotestiranjem utvrđeno je da RS ima 2,10 promila alkohola u organizmu, dok je test na droge odbio. Od strane policijskih službenika RS je lišen slobode. O svemu je obavješteno Okružno javno tužilaštvo u Bijeljini. Protiv RS slijedi izvještaj nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo ugrožavanje sigurnosti.